Novokneževačka lokalna samouprava i ove godine nastavlja da dodeljuje sredstva porodiljama koje su dobile decu u prvom kvartalu 2022. godine. Dodeljena sredstva majkama u ovom kvartalu iznose 20.000 dinara i prema rečima predsjednice opštine Irene Slavković, lokalna samouprava na ovaj način pokazuje brigu o svojim najmlađim sugrađanima. Lokalna samouprava svake godine kvartalno dodeljuje pomoć majkama u iznosu od 20.000 dinara. U ovom kvartalu rođeno je 12 beba, tako da je naša opština bogatija za 12 novih malih stanovnika. Lokalna samouprava se trudi, a trudit će se i u buduće, da sprovodi stimulativne mere u cilju povećanja nataliteta u našoj opštini, a isto tako i da obezbedi uslove za lepše, srećnije detinjstvo naših mališana. S tim u vezi želim da naglasim da je naše zabavište u Obiliću, koje u svojoj strukturi organizacije ima deo jaslica, omogućuje bolje uslove života i rada kako naših mališana, tako i njihovih roditelja. Ovog kvartala na teritoriji opštine Novi Kneževac rođeno je 12 beba. Majke koje su prisustvovale dodjeli sredstava ovom prilikom su istakle da im dodeljena pomoć znači u smislu da podmire potrepštine za hranom i odjećom za najmlađe. Zahvaljujemo se opštini Novi Kneževac što nam je obezbedila sredstva za bebe. Puno to znači da bi obezbedili najosnovnije stvari bebama. Da kupimo neophodne stvari za bebu, na primjer pelene i vlažne maramice, kako da ne mislim. Znači nam puno. Tokom prošle godine na teritoriji opštine rođeno je ukupno 82 bebe. Cilj dodjele sredstava jeste povećanje nataliteta u našoj opštini, zaključila je predsjednica Slavković. Javno komunalno preduzeće 7. oktobar obaveštava stanovništvo da će u petak 1. aprila vršiti očitavanje stanja gasomera. Mole se potrošači da omoguće radnicima pristup gasomerima ili da sami očitaju stanje i istaknu na vidnom mestu ili da jave na broj telefona 83696. Vodostaj Tise u stagnaciji sa tendencijom manjeg porasta naredna 4 dana. Vodostaj rijeke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 208 cm, dok izmjerena temperatura vode iznosi 8,8 stepeni Celzijusa. Oblačno vreme praćeno slabom kišom sa povremenim pljuskovima meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosi 4 stepena Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 18 stepeni. Duvaće jugozapadni vetar jačine do 32 km na čas, a pritisak će biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosi će 68%. Intenzitet UV zračenja biće nizak i dostići će vrednost 2 UV indeksa. Usled očekivane biometeorološke situacije izvesne tegobe mogu imati osobe sa srčanim oboljenjima i astmatičari. Nesanica, glavobolja i bolovi u zglobovima su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju je potrebna povećana pažnja.